Palmer na sastanku sa Borisom Tadićem. Nakon razgovora sa predstavnicima vlasti, SPC i opozicije, zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara Matthew Palmer danas se u prestonici sastao i sa bivšim predsjednikom Srbije i aktuelnim liderom SDS-a Borisom Tadićem. Razgovor je bio izuzetan, kaže upravo Tadić, koji je fotografiju susreta objavio na svom Twitter nalogu. Izuzetan razgovor sa Matthewom Palmerom. Razgovarali smo o stanju demokratije u Srbiji, o ekonomiji, o ekološkim i demografskim problemima, o Kosovu, o problemu slobode medija i političkoj situaciji u regionu, napisao je Tadić. Palmer se inače nalazi u poseti Srbiji, gde je sa predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslavom Lajčakom.